Da sana da ninguém que tal é fazer. Riješili smo to. Ne, vidite to. Pa dobro, to je tvoj pravo. Boli. Matka, kad sam tako tužna. Da sam za njima, ti viriš. Kuhaš tako malo. Kameri smo pratili. Ajde. Luda sam za njim, kako to ne pozvuči. Da, ali ne veruš. Verujem ti, ajde. Provajem te, to je pravo. Volim. Sam slatka kad sam tako tužna.